Na sastanku povodom pogoršane epidemiološke situacije u Republici Srpskoj dogovoreno je da u narednim danima treba značajno pojačati kontrolu provođenja propisanih mjera, ali da ne treba ići sa mjerama zatvaranja određenih djelatnosti, prvenstveno kada su ugostiteljski objekti u pitanju. Premijer Srpske naglasio je da ipak ukoliko u narednim danima dođe do pogoršanja epidemiološke situacije i nepoštovanja mjera, može doći i do zaključavanja. Nije nam bila želja da to danas uradimo, da damo priliku svima nama da sa svojim odgovornim ponašanjem, pojačanim kontrolama, da prije svega one neodgovorne koji se ne pridržavaju mjera Republičkog štaba, gradskih štabova i lokalnih štabova, da njih u prvom redu i sankcionišemo, a moja preporuka i da ih zatvorimo. Višković je napomenuo i da je primjetno da se nakon održanih lokalnih izbora izgubila veza između Republičkog i lokalnih štabova za vanredne situacije. Da su gradski i opštinski štabovi na neki način bili zaboravili da je korona s nama i da treba na ozbiljniji način da se bore protiv korone i da nose odgovornost isto koliko nosi i Republika i Republički štab za zdravlje ljudi, za privredu i za sve potencijale koji se nalaze na teritoriji njihove opštine, odnosno grada. Gradonačelnik Trebinja istakao je da su i u prethodnom periodu donosili restriktivnije mjere shodno situaciji u kojoj se nalaze. Jednostavno smo ograničili da do 21 čas mogu da uđu gosti u objekat, da bi imali onaj period nakon 22 časa da nema niko u objektu, ni konobari, ni gosti, jer se dešavalo u prethodnom periodu upravo onaj period kada je posle 22 časa se iskoristi da na neki način policija, inspektori ne mogu da djeluju iz razloga da im treba vrijeme da oni raspreme objekat. Što se tiče ostalih restriktivnijih mjera, također smo donijeli mjeru da sve privatne ambulante koje su na području grada Trebinja dostavljaju domovima zdravlja sve pozitivne pacijente, bilo na koji način da su ustanovili, a sve iz razloga da se oni upute porodičnim doktorima. Direktor bolnice u Bijeljini naglasio je da se trebaju poštovati propisane mjere, te da u određenim sredinama, ukoliko je to potrebno, lokalni štabovi trebaju donijeti i rigoroznije odluke. Ono što mogu da primijetim, u jednoj korektnoj atmosferi, što je dobro, i uopšte, i gradonačelnici, i ostali prisutni, ministar Lukač je još naravno bio prisutan, i drugi direktori, znači visok stepen saglasnosti je prevladavao tokom cijelog sastanka i to je ono što je dobro. To je ono što je dobro, što daje nadu, što daje vjeru da svi mi zajedno, računajući inspektorat, miliciju i svi koji su odgovorni, načelnike, gradonačelnike i sve druge u lokalnim zajednicama, ali svakako i na republičkim organima, da svi mi zajedno možemo pobijediti ovu opaku bolest. Donijeta je odluka i da će se zasjedanje gradskih i lokalnih štabova Republičkog štaba održavati svakodnevno, kao i da budu formirana sva kontrolna tijela koja će činiti pripadnici policije, komunalni inspektori i pripadnici inspektorata Srpske. BiH danas bilježi novih 1738 slučajeva koronavirusa, a preminulo je 57 ljudi. Od toga u Republici Srpskoj potvrđena su 543 slučaja od testiranih 1387 uzoraka, a prijavljeno je 15 smrtnih slučajeva.